Taksisti će u naredne tri godine moći da računaju na 8.000 evra bespovratne pomoći za kupovinu novih automobila, pišu Novosti. Prema saznanjima Lista, uredbu o uslovima i načinu sprovođenja subvencionisane nabavke tehničkih vozila za potrebe obnove voznog parka, taksi prevoza kao javnog prevoza, danas je usvojila Vlada Srbije. Ove beneficije su rezultat dogovora koji su sa nadležnim u oktobru postigli beogradski taksisti, posle protesta koji su duže od 10 dana blokirali prestonicu. Posle susreta sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem počele su pripreme uredbe o subvencijama. Taksisti će moći subvenciju da iskoriste na tri načina. Novac od države može biti učešće za namenske kredite za kupovinu novog automobila, kao učešće za leasing, ili se može koristiti za plaćanje dela kupoprodajne cene novog vozila. Pravo na nabavku imaju preduzetnici i privredna društva.